Dječja predstava Srećko i Tedi održana je na ljetnoj pozornici Zavičajnog muzeja Gradiška na radost mališana javne predškolske ustanove Lepa Radić. Glumac i dječjeg pozorišta Republike Srpske Duško Mazalica, koji je u predstavi sa psom Tedijem igrao klovna Srećka, kaže da je ova predstava nastala na osnovu televizijske emisije Šareni svijet. Ovo je namjerno koncipirano kao jedna vrsta interaktivne predstave, jer u suštini kroz tu neku vrstu likova, kao što su prijateljski odnos između psa i čovjeka, kao između klovna i jednog dresiranog cirkuskog psa, iz tog nekog odnosa prijateljstva u stvari ulaze djeca i onda postaju i on dio te priče. Oni se tako na taj način mnogo više poistovjećuju uopšte sa tom nekom jako dobrom temom prijateljstva. Direktor Zavičajnog muzeja Gradiška Bojan Vujnović istakao je da, pored predstave Srećko i Tedi, ova ustanova je tokom Gradiškog ljeta organizovala niz drugih aktivnosti. Pokušava se kroz predstavu da se prezentuje svakako taj vid smijeha, zabave, igrarija za djecu, ali svakako da se kroz predstavu provuče i taj neki edukativni moment, pa djeca kroz predstavu i kasnije nakon predstave pokušavaju da savladaju sve te neke edukativne igrarije koje im Srećko i Tedi priređuju. I ovu predstavu, kao i sve druge manifestacije koje su organizovane u sklopu Gradiškog ljeta, podržala je opština Gradiška. U okviru manifestacije Gradiško ljeto 2018. na istom prostoru pored Save slijedi još nekoliko manifestacija, među kojima i likovna kolonija od 25. do 31. augusta.